Pozdrav svima! U ovom videu ću vam predstaviti Yamaha RX V685 AV Receiver. Ovaj audio-video receiver nam dolazi iz nove RX V serije, koji pruža maksimalno uživanje u kvalitetnoj reprodukciji. Posjeduje ogromne mogućnosti povezivanja, tako da možete povezati bukvalno sve što ste zamislili. Podržava Bluetooth i Wi-Fi povezivanje sa uređajima i što je najbitnije MusicCast tehnologiju za uživanje u muzici u više prostorija. Podržava muzičke servise za slušanje muzike sa interneta kao što su Spotify, Deezer, Airplay i mnogi drugi u zavisnosti od regiona. Ima 5 HDMI ulaza i 2 izlaza sa punom podrškom za Dolby Vision i Hybrid Log Gamma. Za prave hedoniste, jedna od bitnih opcija je da ovaj receiver ima i gramofonski ulaz za reprodukciju vinila. Na prednjem panelu se nalaze HDMI i USB ulaz za reprodukciju muzike sa prenosivih memorija. Ima podršku za 3D surround zvuk, kao što su Dolby Atmos i DTS-X. Ono što treba spomenuti je da ovaj receiver posjeduje raznovrsne zonske kontrole, tako da lako možete podeliti i kontrolisati zone u vašem domu. Na primjer, možete napraviti 5.1 sistem za slušanje muzike i gledanje filmova u dnevnoj sobi i 2 dodatna zvučnika u drugoj zoni, u kupatilu, kuhinji ili na terasi. U pakovanju se nalaze receiver, daljinske baterije, FM i AM antene, mikrofon za kalibraciju sistema, kao i uputstva. Za sva eventualna pitanja ili informacije nas možete slobodno kontaktirati. Receiver možete kupiti putem našeg sajta www.avmarket.rs i ne zaboravite da nas lajkujete i zapratite. Veliki pozdrav do sledećeg druženja!